Naravno, ovo je tek prvi od 2 duela protiv iskusnije ekipe PSV-a, ali ekipe koja nije u onom sastavu u kojem je bila u prethodnih nekoliko sezona. Holanđani su pretrpeli veliki broj izmena. Pre svih u timu više nema Kežmana, Robena i Romedala. I s obzirom na to da su u pripremnom periodu igrači PSV-a ipak beležili rezultatske neuspehe, daje sve to za pravo navijačima Crvene zvezde da se nadaju, a i samim fudbalerima da očekuju da posle 2 meča mogu biti bolji od nekadašnjeg, također poput Crvene zvezde, šampiona Evrope. Navijači crveno-belih su ovom porukom hrabro želeli da poruče svojim ljubimcima da se ne plaše ni večeras, ni za 2 nedelje na Philips areni i da je cilj dohvatljiv, da je Liga šampiona nadohvat ruke, ali rekoh uz 2 sasvim sigurno mogu reći više nego odlične partije koje treba da pruže igrači koje je na teren izveo Ljupko Petrović. Dakle, preko 50.000 gledalaca na stadionu Crvene zvezde u fenomenalnoj, fantastičnoj atmosferi, preko 50.000 navijača našeg tima, jedan mali broj simpatizera na početku meča kao velika podrška izabranicima Ljupka Petrovića. A ko će igrati večeras, sada ćete saznati dok vidite Pierluigi Akolinu, možda i najzvučnije ime